Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče. Dobro došli u još jedno izdanje dijaloške emisije Televizije Zenica Četvrtkom javno. Tema večerašnjeg izdanja je Zenica grad sporta, aktualna problematika i kako poboljšati stanje u zeničkom sportu, u zeničkim sportskim kolektivima. Naši i vaši večerašnji gosti u emisiji Četvrtkom javno su gospoda Gospodin Kenan Uzanović, stručni sardnik za sport u gradskoj upravi. Gospodin Uzanović, dobro večer i dobro zašli. Dobro večer, Mir Sade. Najprije ću iskoristiti priliku da vam se zahvalim na pozivu, a također da pozdravim sve vaše gledalce. E, gospodin Đanan Dedić, predsjednik Sportskog savjeza grada Zenica. I vama, gospodine Deću, dobroveći dobroveći. dobro veći i dobro veći. Dobro dobro veći. I naš treći gost, gospodin Edin Talić, direktor javnog preduzeća za upravljanje i održavanje sportskih objekata Zenica. Gospodine Talić, hvala i vama na odzivu i na vremenu koji ste izvojili za naše večerašnje izdanje. I hvala vam, dobro veći. Poštovani gledalci, posljednjih deset godina izgradnju moderne sportske infrastrukture Zenica je postala centar najvažnijih sportskih dešavanja ne samo u Zeničko-Dobrskom kantonu, već u Bosni i Hercegovini i cijelom regionu. Bilno polje, arena Husein Smajlović, atletski poligoni na stadionu Kamberovića polje, trening centar Nogometnog futbalskog savjeza Bosne i Hercegovine, mjesta su gdje se održavaju najvažnije sportske manifestacije. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine, A selekcija pa i sve ostale, sve, skoro sve utakmice igraju u Zenici na stadionu Bilnu polje. U Zenici smo ugostili rukometnu, košarkašku, futsal reprezentaciju Bosne i Hercegovine, Davis skup reprezentaciju, a naš grad je domaćin i organizator i najkvalitetnije atletske manifestacije u Bosni i Hercegovini, međunarodnog atletskog mitinga Zenica. Na drugoj strani, pored kvalitetne sportske infrastrukture klubski sport u Zenici nije na odgovarajućem nivou ili nije bar onakav kakav ga mi želimo. Ovdje, naravno treba izdvojiti dva sportska kolektiva, to su prije svega atletski klub Zenica koji posljednjih 20 godina sigurno jedan od najkvalitetnijih i najboljih atletskih kolektiva u Bosni i Hercegovini. Amel Tuka, Mesud Peza, Dejan Milausnić, Hamza Alić, samo su neka od imena ambasadora koji na najbolji i na najljepši mogući način promovišu Zenicu i Bosnu i Hercegovinu u Evropi i šire. Tu svakako trebamo ubrojiti, ubrojiti i jedan e, još sportski kolektiv koji duži niz godina postiže e, veoma zavidne rezultate. To je jedan uslovno rečeno mali sportski kolektiv, radi se o stonoteničkom klubu e, mladosti Zenice, vice <kuh> prvak Bosne i Hercegovine, stalni učesnik premijer Lige. Zenica s toga spravom nosi epitet grad sporta. Na drugoj strani, u pojedinim e, sportskim disciplinama zenički i sportski klubovi e, stagniraju i daleko su od najvišeg ranga takmičenja. Zašto i kako to promijeniti? Samo, samo su neka od pitanja na kojima ćemo večeras potražiti odgovor zajedno sa našim gostima. Za početak, gospodine Uzunoviću, kako je aktuelna situacija kada je u pitanju sport, sportski kolektivi u gradu Zenica? prema onom, činim se, gdje sam vidio u projekciji budžeta za 2019 uh, bilo je predviđeno u budžetu za sport 750.000 konvertibilnih maraka, plus ona sredstva koja grad izmiruje za porez na dugovanje nogometnog kluba Čelu, koja su negdje oko 250.000 konvertibilnih maraka. Kada to zaokružimo, to je neki milion konvertibilnih maraka. Pa ovako, mislite, grad Zenca je u budžetu za 2019. godinu izdvojio 750.000 konvertibilnih maraka za sport plus dodatni 245.000 konvertibilnih maraka za reprogram nogometnog kluba Čelik i to kada izračunamo dođe skoro 1.994.000. Uh, što se tiče raspodjeli tih sredstava, gradonačelnik je imenovao komisiju koja je predložena od strani klubova koji su učestvovali u raspodjeli tih sredstava. Ta komisija je po, uh, po kriterijima koje je napravila podijelila sredstva, tako da je klubovima koji su učestvovali u raspodjeli pripalo oko 300.000 maraka, što znači da je oko 60 klubova koji su učestvovali podijelo tih 300.000 maraka, uključujući i klubove nosioce sportskih aktivnosti. U raspodjeli učestvovao je Sportski savjez grada Zenci sa nekih 50.000 konvertibilnih maraka, gospodin Đana Dečan, poslije objasniti o čemu se radi, o kakvim se tu sredstvima radi. Zatim, pored toga, javno predziče za upravljanje i održavanje sportskih objekata grada Zenca je preuze čini se, oko 250.000 konvertibilnih maraka, a za uzvracu gradu, odnosno klubovima koji učestvuju u raspodijelu sredstava, pružili tren, besplatan trenažni proces za klubove nosioce sportske aktivnosti na njihovim terenima i odigravanje utakmica za sve klubove koji participiraju sa omladinskim pogonima u zančnim ligama Saveza. Kada je u pitanju o aktualnom stanju u tim klubovima, ja ću se bazirati prvo na klubove nosioce sportske aktivnosti. Tu naravno nije nogomitni klub Čelik koji je od ove godine kao što znate preuzeo turski investitor. Ja se nadam da će oni krenuti na bolje nakon ovih nedavnih problema. On su konsolidovali se da kažem i sada je trenutno tamo revizija i i on će u narednih desetak dana iznijeti sve probleme s kojima se suočili i nadam se da će nastaviti dalje i krenuti u konačno neke bolje rezultate. Dalje, košarkaški klub Čelke, jedan od nosioca sportske aktivnosti, on nastupa u A1 lig. Nažalost, već dvije godine dolazi do finala i na pa tako da kaže na korak od plasmanom najviši rang takmičenja, međutim, bio je zaustavljen u finalu i nadam se da će ove godine konačno uspjeti u tam. je Drugi košarkaški klub u našem gradu je košarkaški ženski klub Čelo koji se takvići u premijer ligi i on su u najvišem rangu i ove godine su krenuli malo bolje u odnosu na prošlu i raduje me činjenica da tu okosnica tima čini domaći igrač. Onda imamo rukometni klubove, rukometni klub Čeliki, Čelik junior. Mi smo pokušali ove godine da i ujedinimo, međutim nismo našli na razumijevanje. To kažem jednog čovjeka, odnosno ljud, više njih nismo uspjeli u tome i trenutno evo jedan je drugi na tabeli u prvoj federalnoj a ligi, a drugi je treći. A ja smatram da su ujedinili, da su imali, da bi imali bolju financijsku podršku od grada, što je sigurno i to bi dovelo plasmana u premijer ligu. Ne možete mu da imamo drugi ekip koja je druga i treća, da ne može zajedno kad su jedine da ne mogu parirati ekip koja je prva na tabeli, to stvarno nema, nema šansi. Zatim imamo atletski klub, vi ste rekli sami da je to jedna od najboljih ambasadora našeg grada. Ja se slažem s tim, pored, pored redovnih državnih prvenstava koje osvaju atletski klub, da je, da kažem, na velikim evropskim takmičinima. Evo imate i Amela Tuka kao rezultat njihovog grada. Ne samo Amela Tuka, tu je Mesut Pezer Dejan Mileusnić i odranije Hamzalić, i Ne znam, više da ne nabrajam dalje, pojmenično. Imamo ragbi klub Čelik koji je, znate sam, 2015. godine bio regionalni prvak. Međutim, oni su u posljednje vrijeme odlučili na, da svoj rad baziraju na rad s omladinskim pogonom i tako da izostaju ti rezultati u regionalnoj ligi. Međutim, oni su i dalje prvaci Bosne i Hercegovine. Ja mislim da će i dalje da nastave kontinuitetu. Pored toga, oni ipak rade i sa drugim. E, Prijavljuju se na projekte međunarodne organizacije, pa smo tako dobili jednu teretanu otvorenu koju je taj ragbi klub u saradnji s gradom napravio na Kamberavča polju i to je jedna od stvari koje trebaju ovom gradu, takve aktivnosti klubova. E, jed, još jedan od nosioca je od bojkaški klub Čeleker koji igra prvu federalnu superligu, čini mi se, i on su ove godine ušli dobro u prvenstvu, imaju tri pobjede i jedan poraz, četiri pobjede i jedan poraz, hvala Džane, i vjerujem ako im se ukaže prilika za plasman najviši rang da će ih iskoristiti. Od... Da, evo, kada smo kod odbojke imamo od ove godine ponove aktivirani muški klub koji se također takmiči u Super ligi. Imamo još jedan klub u, federal, u federalnoj ligi koji je prvi na tabeli. Jeste. Evo, za početak, gospodine Uzinoviću, hvala vam. Gospodine Dediću, ovo što smo čuli od gospodina Uzinovića, lijepa je to svota novca koja se ulaže u sport, uz ovu najkvalitetniju sportsku infrastrukturu, imamo određene rezultate i ovo sve što je rekao gospodin Uzunović je tačno. Kako je stanje iz vizure sportskog saveza? Vi ste na čelu ove organizacije nekih godinu i po. Bilo je dosta, rekao bih, ambiciozno kada ste oformili ovaj upravni odbor, ali imate i određeni problema. Vi bi trebali da budete servis svih ovih klubova o kojima govori gospodin Uzunović i jedno mjesto gdje se može najbolje sagled gdje se može sagledati problem, eventualno potražiti rješenje zajednički i u gradskoj upravi pa i na višim nivoima vlasti. Tako je. nisam ni jednog momenta rekao da je cifra mala. Milion je ozbiljan novac, ali ono što trebamo da znamo da bi sport funkcionisao i da bi bio na vrhunskom nivou kolektiv koji želi da bude vrhunski, da igra ABA ligu, košarka ili SEHA ligu, dokomet, mora imat konstantno dostupan trenažni proces za sve selekcije. E, moramo imat e, znači dostupno trena, trenažni proces, a to sve košta. Znači, evo ove godine smo imali e, izvajanje iz budžeta za sport, za arenu, e, za u stvari terene, sve koje vodi javno preduzeće. Onaj, i, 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 i A koja su daleko da. od toga da su dostatne, nedostatne. To je za vrlo mali broj klubova, njih ti 6 sedam nosilaca sporta i omladinske selekcije za utakmice. Znači, cifra je velika nakon na prvi pogled, ali definitivno da je blizu onoga što, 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 što zahtjeva vrhunski sport. Ono što još hoću da kažem kao problem ovdje je zašto nema nekih naročitih rezultata, pa ću onda ići na sportski savez. Može. Je zato što smo dozvolili sebi da imamo 58 klubova u gradu dozvolili smo sebi, nismo mi, pazite sad... E, klubovi su, orga, su organizovali kao udruženje građan. građana. Evo mi večera možemo, građana, kada da. izađemo iz da. studija osnovati neki da. klub. Niko nam da. to ne može zabraniti. Da, da. Tako. da. Niko nam ne može zabraniti i mi imamo 50, imali smo 70 i nešto prije dvije godine, je li tako? 77, 77 sad je 58 mislim bilo u raspodjeli. Mnogo je to. Keren je ne spomenuo dva rukometna kluba. Imamo tri od Bojkaška, imamo osam, devet košarkaški, imamo šest, sedam futbalskih klubova, imamo dvadesetak borulačkih klubova. E, kao što je rekao on za rukomet, tako ja kažem za sve. Kad bi ujedinili snage na bilo koji način, u stvari, ne na bilo koji način, kad bi pametno ujedinili snage, mislim da ovaj grad ne bi imao apsolutno nijedan problem da bude vrhunski u sportu, kao što reprezentacije se ponose našim sportskim kompleksima, vjerujem da bi naši sugrađani bili u punoj areni, gledali Možemo i na Balibu i Možemo li to pitanje, taj ne. jedan problem, razriješiti kroz određenu strategiju uh, sporta u gradu Zenica? Da kažemo, ne treba nam ni pet teniskih klubova, govorim, ne treba nam dva rukometna, ne treba nam četiri, pet škola, košarke uh, i, i, i mnogo toga. Devet. De evo, devet. Vidite, moram se sad vratiti na, onaj, na prethodno pitanje. rekli ste šta je sportski savez ambiciozno. Jesmo ambiciozno ušli mm. u ovo sve. Ali onda smo vidjeli da je to jedan proces koji zaista traje. Zakon u druženjima, fundacijama, kao što ste rekli, je jasan i nas trojica. Sad večeras možemo napraviti klub kakav hoćemo. Onaj, ne traži se struka, ne traži se... Ne traži se ništa. Onaj, mi imamo klubova u kojima desetak klubova kojima su upravnim odborima i odgovorna lica i upravna odbor porodice, čitave porodice. Tata, mama, brat, djeca, sin, svi. Takvih klubova imamo definitivno. A da ne kažem da imamo i klubova u kojima je isti upravni odbor, recimo u raspodijelu Godin. smo imali takve godinama, isti upravni odbor u tri, četiri različita kluba. Isti je upravni odbor. A može li se to, evo, za vas i za gospodina Uzornovića pitanje, rekli ste po prvi put i ono što smo čuli od klubova kao pohvalno, jeste da je prošle godine po prvi put formirana ta komisija i da to, da to djeluje, rekao bih, na, na pravim osnovama da se vrši ta raspodjela. Nisu da. iz klubova, nisu nam rekli da nisu nezadovoljni. Da su, zadovoljni su, nisu možda iznosom, ali može li se to kroz, evo, kroz ovu raspodjelu, kroz neka pravila igre koja, se donije, koja će se donijeti za sve klubove, pa u raspodjeli da se vidi. Vidite. Ja vjerujem da su klubovi dužni da podnesu i godišnji izvještaj na osnovu koji vi vidite šta je ko radio. Evo, vidite, možete... evo, možda i Kenan može malo više reći o tome, ali evo, ono što ja hoću da kažem, da sad u, ovom momentu, znači za neki desetak, petnijest dana, će biti ta tematska sjednica za sport, gdje smo pripremili zaista objeman materijal sa analizom sadašnjeg stanja e, i mora će se res praviti neki. Definitivno će se morat res praviti, definitivno će se morat reći jasno šta ovaj grad želi. Da li mi želimo da imamo 58 klubova od kojih stanje na tabelama nam je katastrofalno? Na tabelama sad pojedinačno sportove kad uzmete katastrofalno. Da. U odnosu na ono što mi želimo, kakvu infrastrukturu imamo i kakav smo grad. E, definitivno će biti promjena. Ima vrijednih ljudi, jako, jako vrijednih sportista ima u gradu. Moramo se ujediniti na pravi način u, u oblastima tim koje mi kažemo da želimo da budu ti sportski, jel, prepoznatljivi, u stvari sport, sport koji je prepoznatljiv u našem grada. Po čemu ćemo biti prepoznatljivi? Svon, uznam, ču, može li se to evo, sa nivova gradske uprave, sa nivova raspodjele, nekih pravila igre, uvesti pravila igre, koja će evo, dati nam određene rezultate, pa ćemo imati kvalitetne klube, kad ulažemo, već da znamo u što ulažemo, bez namire da ikoga uvrijedimo ili, ili ugasimo nečiji klub. Pa ja ću vam navest primjer. Jedan ja kad sam došao kao pripravnik na ovu, na ovu poziciju na kojoj sam sad, zatekao sam da je u raspodjel sredstava bila su tri kluba koja ne postoji. Zatekao sam dva kluba kojima imaju iste upravne odbore. I evo, i dalje listam ova rješenja od prije dvije, unazad, tri, četiri, pet godina, pa i od prošle godine koja smo ubacili, klubova koja smo ubacili u raspodijelu. I stvarno se šokiram kad vidim da u jednom klubu muž, žena i čerka čini upravni odbor. I tome je definitivno treba stati u kraj. Ja evo kao sa pozicije stručnog saradnika za sport to neću dozvoliti. Ja evo budem kao predsjedavajući član na toj komisiji. Ja neću dozvoliti više da takvi klubovi ulaze u ove raspodjele sredstava. Mi o, definitivno trebamo napraviti veliki, jedan veliki rez, ne samo rez kako je Džanan tekao, nego treba napraviti veliki rez, odlučiti se šta želimo mi u ovom gradu. Mi imamo svu potrebnu infrastrukturu za vrhunski sport i taj sport mora biti vrhunski u narednoj godinu u ovom gradu.

ljudi koji građane ovog grada to zaslužuju. Tužno je, tužno je doći evo, u arenu i, e, i na neku od ovih utaknica ligaških pa vidjeti da e, tamo na tribinama ima nekih 200 do 500 najviše gledalaca. A, sve košta pokrenuti i e, arena je jedan određeni mehanizam, gospodine Talić. Vi ste na čelu javnog predzeća za upravljanje državnih sportskih objekata. Predzeć je 2001. godine sa ciljem za proširjenje sportskih kapaciteta i pružanje što kvalitetnih usluga. E, najveći, rekao bi, pritisak je upravo na, o, na gradskoj areni Husein Smajlović, pa i na ovim e, atletskim poligonima i na stadionu Kamberovića polja. Kako je trenutno stanje kada je u pitanju javno predzeće? Tako, pravo ste. Dakle, arena jeste najreprezentativniji objekat ovdje sportski u gradu i mislim da se ovaj, svi sportski klubovi interesuju i žele da treniraju u areni. Međutim, mi nemamo trenutno alternativne ugrešenje, nemamo alternativne dvorane. Bilo mi je še nije uslovno za odgravanje E, utakmica kako na državnom, tako posebno na međunarodnom nivou, tako da arena mora da ispuni sve njihove zahtjeve. E, jako je teško dakle, da uskladimo sve njihove zahtjeve svih klubova, jer ima i zaista dosta, imamo dobru saradnju sa e, većinom tih klubova, ali evo, m, zaista sa svim klubovima uspjeli smo na neki način da nađemo neki kompromis i da o, ispunimo, ispunimo te zahtjeve. E, mogu vam reći da je arena Husein Smajlović u potpunosti iskorištena i maksimalno dakle je ovaj, ispunila sve zahtjeve tih klubova, e, a u narodnom periodu svakako da ćemo, evo, kroz strategiju ovu i razvoja sporta, a se nadam da će to doći u dogledno vrijeme, ovaj, da će biti određeni kriteriji i pravila ovaj e, ponaša je li kako na koji način će se raspoređivati od termina pa do odgovaranja tako se raspodjeli ti sredstava pa tako samim tim i subvencioniranja troškova tim kluba. Arena skup objekat on zahtjeva e, skupo je održavanje ovog objekta, skupi su objekti treba održavati objekte na stadionu Kamberovića polje posljednjih godina uložena su velika sredstva u, u održavanje tih objekata pa i teniskih terena, je tako i ovi prateći neki e, tereni za male sportove. Da, javno preduzeće za zaista da se trudi, ova ima jedan projektni tim, ovaj koji ulaže maksimalne napore e, u priliku apliciranja dakle na različite grantove kako ove države, tako i međunarodne. Mogu spomnošno reći da imamo saradnju sa tim istim klubovima, onda gdje javno predzeće ne može da aplicira, onda e, idemo u saradnje sa sportskim klubovima i evo imamo određeni pomak i rezultate. Kenan je malo prije spomenuo jedan od takvih projekata i na otvorenom gdje smo išli u saradnji e, javno predzeće, grad Zenica i ragbi klub Čeliki gdje smo uspješno realizovali taj projekat, a u narodnom periodu će se svakako doći do proširenja ovaj oh, tog projekta <coughs> ćemo imati Ovaj, Vrhunsku jednu otvorenu teretanu. E, u, evo recimo u sklopu tog projekta planirali smo da, da napravimo jedan zatvoreni objekat, zatvorenu teretanu gdje bi se nalazila recimo između stare upravene zgrade to građani i sportisti znaju gdje se nalazi e, i zapadne tribine stadion, atlijskog stadiona mislim da bi tu onda omogućili kako atlijskom klubu Zenca tako i svim drugim klubovima različitih sportskih disciplina da obavljaju svoje trenažne procese. Onda bi oslobodili dakle posebno atletskom klubu Zenca korištenje zatvorene staze e, tokom zimskog perioda gdje, gdje bi svakako u toj teretani izmjestili e, i, i alternativno bacalište kugle koje smo evo tokom ove godine o, i, i za njih isto njima omogućili gdje naši najbolji jel, bacači kugle atletčar ne moraju da idu e, vani mogu ostati dakle u svom gradu i obaviti te trenažne procese. Osim avijenih stadiona Kamberovića polja, teniski terena, ovi tereni za male sportove na Kamberovića polju, a, vi gazdujete, upravljate kako god hoćete i bazenima, i streljanom, i određenim ako objektima na izvatištu Svetov, je li tako? Da, ako mi dopustite o javi, zbog javnosti, a i zbog e, određenih, dakle, sportskih klubova, koji možda i ne znaju koji mi to kapacitetima raspolažemo, javno preduzeće za upravljanje žaljenja sportskih objekata, E, raspolaže sa više objekata i terena, to je e, atletski stadion na Kamberovića polju sa e, prirodnom i vještačkom travom, e, onda imamo dakle tu otvorene terene, malo nogometne terene, rukometne, odbojkaške, košarkaške terene na otvorenom, imamo dva košarkaške terena koja Ovaj, su pod, e, na kojoj imamo i rasvjetu gdje je omogućeno sportistima e, da treniraju noćnim satima. E, to je urađeno ranije godina i imamo otvorene tenis terena, osam tenis terena gdje nam je namjera da u naravnom periodu gdje smo u dogovoru već sa Tenskim savezom možda napravimo i e, jedan dio zatvorenih tenis terena gdje ćemo onda na taj način možda čak omogućiti e, i dobiti možda epitet nacionalnog tenskog centra u Zenici. E, I to je, ti, ti dogovori su evo već ovaj, u, u ranijem periodu obavljeni tokom e, Davis Kupa, a u narodnom periodu planiramo i realizaciju tog istog dogovora. E, pored toga, dakle, javno preduzeće upravlja i sa otvorenih gradskim bazenima i objektima koji su pod zakupom e, kuglanom i streljanom. E, naravno, to je izletište smetovi, ali jedan dio, dakle, na izletištu smetovi, moram da, da, da kažem da je to asfaltni teren i e, e, teren za odbojku na pijesku, a pored tih ovaj, terena imamo i jednu, jedan ugostajski objekat također koji je pod zakupom. Hvala. Evo, gospodo, govorili smo o, sagledali smo osnovne probleme kojima, sa kojima se susreće Teo Ivi i vi u sportskom savjezu, pa evo i gospodin Uzunović, svi nekako kucaju na vrata gradske uprave i traže novac kada je u pitanju organizacija kluba, trenažni proces, evo. Tu je na udaru i gospodin Talić. Imamo i određeni broj klubova koji direktno ne koriste uh, ove sportske objekte kojima upravlja javno preduzeće. Uh, snalaze se, uh, kako znaju, umiju za trenažni proces. Oni sigurno imaju vi, vi, veće probleme kada je u pitanju organizacija sama rada klubova. Pa ja predlažem našoj režiji da nam uh, pusti prilog koji smo pripremili, a razgovarali smo sa predstavnicima tri kluba, sa predstavnikom košarkaškog kluba Kengur, razgovarali smo sa predstavnikom nogometnog kluba Fortuna i tekvan do kluba Zenica. Pogledajmo. A prije svega mi, bar što se tiče manji klub, ali imamo solidne mogućnosti za trening. To su ove male sportske sale koji ne zadovoljavaju nekakvu igru, ali zadovoljavaju treninge. Međutim, pola ti sala nisu parketi dobri, tako da imamo problem, evo, konkretno u ovoj sali, da na pola terena samo možemo raditi, jer je parket odšao. Imamo školu Magdizar, jednu najvećih škola. Ta škola nema sal, ona radi jednoj većoj učionci. E, to su ti problemi, znači male sportske sale. A s druge strane, ja mogu reći da gradska uprava prošle godine napravila iskora jer je omogućila arenu za sve sportske klubove da bar igraju utakmice. S tim što ovi vrhunski klubovi, da i tako nazovem, e, imaju trenažni proces svaki dan, dva puta, plus utekmice i to je jedna velika blagoda za sve klubove koji igraju neke lige visokog ranga kao što je e, rukomet, e, košarka mada to je još liga ispod premijer lige ali evo imaju te mogućnosti e, Kada je u pitanju finansiranje koliko ste tu zadovoljni? Pa stići finansiranja evo konkretno kenguriga sa šest selekcija Nama je planirano 2000 godišnje, to je što stiče grada Zenica, ali ja sam zadovoljan s tim što je grad Zenica zasodno da nas ubaci u sistem da naš međunarodni kengur kup ima tri dana na korištenje dvoranu i pomogne nam u oko organizaciji. To je nama velika prednost i kažem, ove godine što igramo sve uteknice u arenu. Ja s tog aspekta mogu da kažem da te manji klubovi, možda je to i dovoljno, ali nedovoljno je ono što dobije i ti klubovi koji bi trebali napraviti iskorak da igraju Premier Ligu. Ne može se igrati sa 20-30 iljada Premier Liga. Znači, to je jedno, ja evo, sada iskoristim priliku. Ja sam molio da napravi se neka kanaliza, da sjedu ljudi koji znaju, koji sveć bilju takim takvim problemima. Samo konkretno, Zenica, kanton Zenčko-Dobrovski. Svim klubom daje kozaciju. Mislim da je to u ovom trenutku sasvim dovoljno. Međutim, eh, grad daje arenu svim tim klubom na korištenje i pomaže jednim iznosom. Ali treća i četvrta distanca, kad je klub napravi igrača, da se zna da je to 50-100 hiljada, da tu ima i sponsor svoj dio, znači to su te četiri stuba koji daju vrhunski rezultat. Samo čekati od grada i od kantona niko nije će biti u premijer ligi. Mi smo inače ograničeni smo sa, sa ovoga, hvala vam pri, prije svega što ste došli da, da porozgovaramo o tim stvarima. Mi smo ograničeni ovde, sad vremenski smo ograničeni, imamo sad vremena evo terena, ovoga B terena Plastičnog koje koristimo, to nije dovoljno da bi napravili nešto, nešto kvalitetnije, ali je prema uslovima u kojima živimo ovdje, to moramo privati tako kako jeste da, da živimo s tim. Što se tiče, što se tiče ovoga prostora za za slačonica i prostora za preslačenje igrača, tu ima malo, malo više problema. Međutim, u, u, u najavi je e, da, ćemo, da ćemo ove godine, odnosno sljedeće godine, dobiti možda malo bolje uslove za, za preslačenje igrača na jednu malo veću slačoncu, pošto imamo jako puno djece i stalno dolaze i tako. Evo je pitanje, taj finansijski dio raspodjela sredstava na nivou grada od kantona, vjerujem imate kotizacije, je li to dovoljno za ono osnovno? Ove godine mi nismo dobili kotizaciju. Nismo dobili kotizaciju iz jednog ovako, razloga, malo sam ja tu kriv, međutim, ona, to nije trebao da bude razlog da mi ne dobijemo to, jer nismo stavili pečat na jedan od, od tih, ovaj, kako se zove, dokument. papir dokumenta, ostali dokument su i valid međutim, nisu nam dali Ovaj, mada se vrlo dobro zna da smo mi tu već, već dugo vremena da radimo, da, da, da smo ispravni, regularni, tako da nismo, nismo iz, iz nama neobjašnjivi razloga. Moglo se to riješiti, moglo se na vrijeme javiti iz kantona pa da, da mi to dobijemo. Međutim, izgleda neko je dobro, mislim, na tom je zaradio, jel? na toj našoj kotizaciji, nažalost, to je, to je tuga naša i Gospodine Kopić, imamo više škola futbala u Zenici, više nogometnih klubova, nogometnih klub Čelka. Čini nam se da nam je klubski, nogomet, klubski sport ili nogomet, kako god hoćete, rekao bi na jednom nižem nivou, ne na onom kojem očekujemo, od koji u stvari Zenica zaslužuje. Pa mi permanentno idemo prema dole, ne idemo nikako prema gore. Bu Ja govorim i od, od, od moje vrijeme bio je, bio je taj problem vezano za mlade igrače, za igrače koji koliko toliko imaju perspektivu. Mi, mi ako ćemo nešto da napravimo, moramo se okrenuti sebe, okrenuti svojim resursima. Zenica je uvijek bila talentovan grad što se tiče sporta. Međutim, nećemo sad o ulaganju. Stalno govorim jednu te iste stvari. Znači, očigledno da, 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 da interes je za sport vrlo mali, pogotovo u tim strukturama koje treba Da nas, da nas pomažu. Ja govorim ne samo za, za kantoni i opštine, nego govorim i za nogometni savez. Znači, to je jedna, jedna, jedna priča koju bi trebali svi mi da se skupimo i da razgovaramo o tom i da, da malo pokušamo to da vratimo gdje, gdje, gdje je moje mjesto. Kako ste imali mnogo talentovanih dječaka, zašto da. je malo zeničkih dječaka ili je ovih momaka koji ponigli u zeničkim klubama trenutno u, u nogometnom klubu Čalpica? Znate šta ja mislim? Ja mislim da se, da se treneri boje Jednostavno, šefovi stručnih štabove, tako da, boje se da te mlade ljude da im, da, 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 da im daju priliku. Mislim, ja govorim, govorim zato što sam, im, ja nisam dobio pravu priliku, znači, u moje vrijeme. Ne znam šta se ovdje u ovome klubu dešava, vjerovatno, znači, ima tu ljudi koji, koji jednostavno nisu za, za sport, nisu za futbal, ovaj, trebali da dati nekima mlađima, drugima i oni koji imaju iskustvo, na malo, malo veće iskustvo. E, boje se ljudi da stave i djecu da igraju. Da, treba im dati šansu. Ja bih se zahvalio rade televizije Zenica koji zaista u zadnjih par sezona godina polno prati naše rezultate što se tiče takmičarskog dijela i aktivnosti, sve aktivnosti kluba. Tako je tačno je da smo prosle 20 godina kluba i mogu slobodno znači s ponosom da kažem da smo jedan od najstarijih kluba što se tiče Borlačke ština. Kad je u pitanju Zenica, naš klub je inače rasadnik Tekvandova, prvi klub koji je registrovan na području grada Zenica. E, standardno problematika e, svih klubova, ne samo nas e, i svi ostali klubova, pogotovo Borlačke Joština, pored financijskog dijela, naravno, tu je glavna problematika e, prostorija kluba. E, svi mi manje više kuburimo s tim problemom. E, važno je napomenuti da drugi sportovi, kolektivni sportovi, su na jedan određen način e, regulisali e, taj dio tu problematiku kad je trenažni proces u pitanju, dok borlački sport, evo, gledam i po drugim gradovima, posebno Zenici, vode bitku što se tiče tih prostorija. Znači, ove prostorije, evo, vi se u prostorijama bivšeg obdaništa na Mokšnicama, e, to je jedna prostorija koja, vjerujem, u ovom trenutku ne zadovoljava razvojne potrebe do kluba Zenice. Tako je, mi smo trenutno, evo, četvrta godina u, u, u starom obdaništu na Mokšnicama, Prostorije su skoro pa neuvjetne za trenažni proces, pogotovo svih dovodnih skupina, ali evo mi izmognemo nekako snage da te problematike prebrodimo. E, trenutno smo u procesu traženja novog prostora, neću ništa da unaprijed govorim, ali nadamo se skorije vrijeme da ćemo riješiti taj problem taj je problem prostorija. Činim se, prošle godine je na nivou grada formirana komisija za raspodjelu tih budžetskih sredstava koje dodjeljuje grad. Koliko ste zadljeni sa radom te komisije? Jesu li to dostatna sredstva i kako poboljšati to? Što se tiče rada komisije i finansiranja što se tiče grada zenca, mogu slobodno kažem u zadnjih par sezona da je razlika na bolje naravno što kad je u pitanju sport, pogotovo brdačke joštine, grad Zenica izdvaja određena sredstva u koji su mogućnosti kad bi poredili znači, par sezona prije znači, drašne razlike kad je u pitanju. Finansiranje naravno na bolje, naravno nama nije to dovoljno za sve naše potrebe, sve naše trenazne procese, turnire, ali što je tu, jel, borimo se koliko se stava ima. Evo gospodo, vidjeli smo šta kažu tri zenička sportska kolektiva, bio, bio slučajan uzorak, košarkaški klub Kengur. Uh, nogometni klub Fortuna i tekvando klub uh, Zenica. Gospodine Uzunoviću, na koji način je ovo rješeno to pitanje trenažnog procesa za ove klube koji ne koriste direktno usluge gospodina Talića i javnog predzeća? Zato što se tiče saradnje javnog predzeća i tih klubova, grad ove ovaj godine i on će to sigurno sam pa tvrtu radio veliku stvar sa njim što im je omogućio da utakmice o mladinskih pogona odigravaju besplatno na, tom, na terenima javnog predzeća. Evo, ja sam lično održao sastanke sa tim futbalskim klubovima prije nego što smo javni poziv kompletirali, odnosno raspodijelu sredstava i tražili smo oni da vidimo koja je najskuplja stvar koju oni plaćaju. Najskuplja stvar bili su tereni koji koriste za utakmice. Čini mi se da ako neka direktora potvrdi 200 ili 400 maraka po utakmici on plaća. Od, oko 200 od kada krati... su u službenim licima. Je, zarkunim ja, zarkunim, je, zarkunim, zarkunim, krati... Ali ide prema cenovniku važeć. I grad je prihvatio da plati sve njihove troškove, njihove za sve utaknice. I e, generalno mene, mene to malo muči kada ti klubovi e, nisu zadovoljni sa raspodjelom sredstava, ako je neki klub, evo na veću banalno primjer, dobio 5000 maraka, a oni ne vidi da tokom sezone besplatno igraju sve te utakmice. To ne vidi. I to košta, neko to, to mora platiti Neko to mora plata, ali oni to ne vidi. Ali evo dalje, mi se nadamo da ćemo u narednom periodu napraviti neki pomak što se tiče trenažnog procesa, odnosno za ove manje klubove koji ne koriste usluge javnog preduzećaja, ono što je u narodnom periodu planirano, a ne tiče se konkretno ovog sektora za sport, to radi služba za privredu gradsko, grada Zence, planira se obnova društvenih domova, a većina tih klubova i borilačkih sportova koriste te društvene domove u mjestnim zajednicama. I to će biti I, veliki pomak u kvalitetu. Pa to će uh, biti neki kvalitetu. pomak pomak to u ovom sportu, ali, u ovim da. manjim sportovima, ali isto što je problem generalno je što je teško doći u pojedinim dvoranama do termina za treninge, posebno klubovima nosiocima. Nažalost, sve se to svelo na neka poznanstva, pa tako da recimo Kušarkaški klub Čelik ne može dobiti termin u sali gdje njemu odgovara, nego mora da ide u gostevsku školu i i slično. Ja nemam konkretno ništa protiv te ugostiteljske škole, naprotiv, svaka sala treba da se iskoristi, ali me muči zašto ne bi košarkaški klub Čeli koji je nosila svi sportske aktivnosti mogao imati termin u kojoj god hoće dvoran i kada to želi. Ali naravno na to ćemo poraditi u nekom narednom periodu kroz ovu strategiju gdje ja očekujem da ćemo konačno uspostaviti neku bolju saradnju sa nadležnim ministarstvom koji je, Kantonalni, je, sa Kantonalnim Pogledajte, ministarstvom. Dedeću, čuli mislim. smo šta kaže gospodin Uzanović. Činim se, name, nameće se pitanje jedne alternativne Ne, možda manje dvorane, ali funkcionalne dvorane koja bi se mogla koristiti cijelo vrijeme. Ovdje e, govorimo o školskim dvoranama, govorimo o dvorani Bilmišće koje e, nisu pod direktnom ingerencijom gradske uprave. One su e, u domenu e, Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport. Može li se kroz ovu strategiju evo nekako privoliti, primorati i, i, i kanton da a, te dvorane otvore a, vrata a, u većem obimu klubovima? I možda pod povoljnim uslom. Vidite, ovako, malo prije sam rekao da će biti ta tematska sjednica za sport da. za neki desetak, petnaest dana. I evo, konkretno i o ovoj problematici će se pričati. O čemu se radi? Ja sam lično, to je bio jedan privatni razgovor, razgovarao sam ministrom Kozlićem, gdje čovjek apsolutno shvata problem. I pričali smo zaista na ovu temu i mislim da neće biti problem saradnje kantona i grada ukoliko se bude zajednički radila ta strategija, pošto i kanton radi strategiju razvoja sporta kantona, ne vidim razlog zašto bi jednim drugima... To bi se moglo saglasiti. To bi se vrlo lako, mislim, ja vjerujem da, da, da bi. Uh, ali hoću, ono što, sam, što hoću da kažem, uh, rekli ste jedna dvorana. Uh, jedna dvorana, ali 24 sata. Bi Kako bila, bi bila da. dobra. A ovako sigurno će treba 4-5 dvorana jer sve jedan ovaj kolektiv, evo sad tekvandu, karate klubovi, svi oni koriste te neke male dvorance, idu po domovima, kao što Kenan reče, moramo pobrinuti se i za njih, neuslovno je, tu mora biti sločivonca, mislim, sport je, nije, mora tu biti dvorana za odbojku, mora to biti mište adekvatno i za rukomet i za košarku. Na kraju krajeva, ja sam bio čak jedno vrijeme inicijator, <laughs> direktor se nije slago, je tad sa mnom. Ja sam bio inicijator da se preselimo svi na bilmište. I muška košarka, i ženska košarka, i rukomete, se preselimo na bilmište. Zašto? Pa evo, malo prije ste rekli, 50 do 100, 200, 300 ljudi nam prati. Isti isti ljudi manje i više prate sve te događaje sportske. Zenica ima istančanu publiku, ljude koji i kako dobro poznaju sport, dešavanje u sportu, stanje u sportu, zeničku publiku ne možemo prevariti. Ona je izuzetno školovana i publika koja zna šta je kvalitet. Da. Znači mi samo kvalitetu možemo tu publiku dovesti Evo, u arenu, ali ja sam htio da kažem, za svaku organizaciju utakmice, gospodin Talić, čim njegovo prezide znači mečel mora angažati određeni broj ljudi da. pa će oni izvući tribine pa će upaliti svjetlo a to sve košta. Da, Evo sve to par košta. godina se namije uh, provlači taj problem sa sa strujom sa sa tako sa je, tako sa tako sa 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 I drugi naravno pratit ću troško održavanja, ali mi zaista ulažemo i u to održavanje gdje evo imamo zaista sve povole i primere svjetskih delegacija koje nam dolaze posebno, a Tjefa koja je jedna od najzahtjevnijih ovaj, e, organizacija gdje smo organizovali devi skup gdje smo dobili najviše ocjene za održavanje dvorane tako da smo mogli organizovati, mislim da smo najuslovniji za organizaciju takvih događaja. Ono što Dženan govori, ja se apsolutno slažem da treba iskoristiti kapacitete i dvorane i Bilmišće, recimo da oni odigravaju tamo, ali kad imate recimo dvoranu kao što je Arena Husein Smajlović, e zašto Dženan to govori? Govori i zbog broja posjetlaca i publike. Zašto ja ovaj, stalno, evo, oni koji me znaju, Ja stalno govorim o tome da evo, 58 jel tako, dženane, imamo ak aktivnih klubova. U tih 58 klubova u prosjeku mi imamo oko 100, 100, 120 članova tih sportskih klubova. Kada sve to sagledate, izbrojite taj broj, dakle, to je puna arena. Dakle, zašto ne biste aktivni sportite, ljubitelje sporta, poslali u arenu na takve, na, na, na svaki, svake sedmice, na, na sportska događanja, na, na, na utakmice pa da pratite, da podržite te seniorske timove. To je dobra motivacija seniorskih timovima. Ja sam siguran da i to jedan od načina kako naprijedite ovaj, e, naše klubove. Evo, e, gospodine Deću, spomenuli ste Dvoranu Bilmišće. Pre nekih desetak dana bio sam na jednoj prvenstvenoj utakmici futsal Lige Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je tamo igra o, malo nogometni klub Neymar. Moram reći da Dvorana Bilmišće izgleda veoma loše proradio je semafor, ali kada je u pitanju rasvjeta, tu je urađena neka improvizacija. Malte ne onaj aneks na drugoj strani koji je nekada dograđen, je u katastrofalnom stanju. E sad, kako, kako to, kako dovesti uopšte neke klube, da, je, možda da su delegati oštri ili ljudi, komisari koji vode određene takmičenja, vjerujem da se ne bi nijedna ligaška utakmica mogla tamo odigrati. Pa sto posto, evo ja sam igrao sa našim klubom, smo igrali gore utakmice na Bilništu, pa sam donosio neke svoje reflektore. Hoću da kažem, evo javno preduzeće je nešto pokrenulo tu priču sa, sa bilništem, da, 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 da rasvjeta se radi ta gore kao alternativa. Ali u suštini mi, mi bi morali uh, imati to bilmište neka alternativu. Nego kad se završi dan školski, da ta dvorana postane funkcionalna, u stvari, da ostane u funkciji klubova. Da znamo da, da, da imamo dvoranu gdje se igra, bil, gdje se igra košarka rukome, gdje se igra odbojka, gdje su borlački sportovi. Moramo imati 4 pet mjesta slobodni za trenažni proces klubova. I na kraju krajeva to je sve ulaganje, sport je takav, zahtjeva ulaganje, mi moramo imati adekvatne uslove ne. da bi prožili vrhunske partije i to je to. Gospodine, da ću sada namećati jedno još drugo pitanje, kako animirati ljude i privatnike, neću da kažem ljudi iz realnog sektora, ljudi koji imaju novac u ovom gradu, a ne možemo niko ubijeti da u, u Zenici nema novca, da dođu u klubove da ulažu, ali da kroz određene e, porezke olak olakšice ti ljudi zaista vide da je gdje je otišao taj e, novac i da će oni, pa zašto da, da ne kažem, imati korist. To je, globalno to je problem jel, u zakona u državi koji jel, ne priznaje donacije sportskim kolektivima kao odbitnu stavku. Ali na lokalnom, sad ovde kod nas nivou, ima ljudi koji daju za sport. Ima, ali to su izuzetci koji su, koji, su, koji su zaljubljenici u sport, to su ljudi koji žive u sport. Onaj, ali veći problem je što, što je velika, velika većina ljudi koji bi mogli stati za pojedini sportski kolektiv, oni ljudi su izvarani. Ljudi su izvarani. Ljudima su uzmali pare, prije firmama, privrednicima su skupljali se pare u kešu, ne znam, ja kako, mislim, ljudi su izvarani. Jer šta drugo reći nego ako financiramo neki kolektiv i vidimo ga konstantno na tabeli zadnjeg, bez uspjeha, bez pomaka, bez ičega. Šta je to? Rebar. Evo, gospodine Uzanović, opet čini mi se svi pute vode do gradske uprave, do vaših vrata, gdje pokucaju i kažu, evo, treba nam, mi smo pa, formali klub, treba sam. nam za takmičenje, dajte nam pa. Pa da vam kaži, Kad bi štansan, vjerujem da to ne morali vratiti dvije smjene. Pa moral bi, definitivno. Pa gledajte, ja sa budžet koji gradska uprava, odnosno gradonačelnik budžetom odobri za sport, kriterijima koje imamo raspodijelimo i do marta da imamo neku rezervu internu koju koristimo samo posebni zaista iznimnim situacijama, uglavnom za reprezentativne sportove, pa tako dođem ja u situaciju da molim svoje prijatelje koji su privrednici da pomognu nekom klubu. I kako Dženan rekao, ti ljudi su izvarani i oni više ne veruju nikome. Ja imam stvarno dosta prijatelja privrednika, prijatelji smo do onog trenutka kad ja njima kažem daj molim te pomozi nekom klubu i onda onda se čovjeku pokvarim obitelj, izgubi moj broj, što mi ne pozdravlja na ulici. Poslije takvog no, pitanja. da. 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 Ponovo smo, poštovani gledalci, u studiju i vraćamo se našoj večerašnjoj temi emisije Četvrtkom javno, Zenica, grad sporta, aktuelna problematika. Gospodine Vuzunoviću, jedno od aktuelnih pitanja kada govorimo općenito o stanju u zeničkom sportu, uspjesima zeničkih sportskih kolektiva, svakako je i pitanje uključivanja mladog i školovanog kadra u trenažni proces. Tu imamo nedostatak kvalitetnih trenera, je li tako? Slažem se s vama, jer sada uključivanje mladog školovanog kadra, stvaraju se preduslove za napredak svakako u svakom vidu te djece koja se bave sportom, čak šta više mislim da ti mladi ljudi koji su na neki način bolji pedagozi, nema stvarno ništa protiv ovih starijih koji treniraju i drugi, mislim da oni više imaju znanja, u ovom momentu da stvore ljubav prema sportu djetetu koji će se nastaviti baviti sportom i nakon nekog perioda prolaska kroz te neke sve omladinske faze i koji će zavoljati sport, a ne nakon 15 godina. Nakon što trenira 10 godina sa 15 godina, jedva čeka kad će se završiti trening, kako će pobjeti treninga i, gdje jednostavno mu nestaje ta ljubav prema sportu. Gospodine Deliću, u razgovoru sa našim a, gostima koje smo vidjeli u ovom prilogu, Čuli smo da evo, svake godine sve manje broj, manje broj djece je zainteresovan za sport, za sportske aktivnosti. Govorili ste vi da sada o, prema vašoj trenutnoj evidenciji ima manje broj sportskih kolektiva u gradu. Da se to i vidjeti kada dođete na treninge, kada po ovim selekcijama koje se takmiće. Ali ovo što je rekao gospodin Uzanović, treba uključiti veći broj mladog školovanog kadra u trenažni proces. Prema onome, čim, prema podacima sa kojima vi raspolažete u sportskom savzu mi tu izuzetno dobro stojimo. Čemu je problem? Pa kao što je rekao, mi imamo 200 trenera u Zenici. Kojih? Pa razno školovani, visoko školovani, stu, stu, srednjo školovani, sa nekim licencama. Mi imamo 200 trenera u Zence. I opet smo tu gdje jesmo kada su pitanje neki sport. Pa, da, tu smo gdje jesmo. Definitivno treba mlađe ljude, mlađe kadrove uključivati maksimalno što više. E, zašto to govorim? E, učahurili smo se. E, imamo 70-80% klubova koji postoje zbog ta dva, tri trenera, ali dva, tri člana upravnog odbora. E, ne radimo za, na napretku. E, konstantno smo zadovoljni nečim malim. Ja to kažem mali cirkus. Nekad prije nekih 7-8 godina kad sam došao kod svoje braće, ja kažem rukometaša, u Čelik junior, prvo što sam pitao ćemo praviti mi seniorski pogon. Jer ono, zašto radimo ako nećemo imati nekog seniorskog, seniora kojeg će gledati onaj maleni, u, u najmanjoj kategoriji, biti mu idol i uzor njegov da bude taj njegov klubski kolega. Definitivno, mi ovdje imamo, kažem sad, 200 trenera i oko 4000 jel 4000 2007. 3000 da skoro djeci maloljetne do neki 15 16 godina treniraju sport u Zenici. Da ali, nakon ti 15 16 godina nam se uh, gube ili odlaze odlaze u druge ube, kolektive. Ono što valja ode neke druge gradove manje sredine nisu dobijali nešto naročito vrlo malo vrlo malo ima momaka i djevojaka koje su završavali u ovdje u matičnom klubu. Definitivno KŽK ima najviše. Ali složit ćete se, nismo dovoljno iskoristili, evo, o, i tu mogućnost da je Zenica univerzitetski grad. Imamo dovoljno broj kvalitetnih fakulteta e, na kojima se može, mogu mladi studirati uz određenu stipendiju, smještaj imamo džački dom, imamo studenski dom, a dalo bi se to urediti, nije to neki red veličina, možda ogromno kada su pitanju financije, i da zadržimo te mlade ljude, da imamo u nogometnom klubu čel, da imamo u košarkaškom klubu čel. A evo, postavlja se jedno pitanje, zašto je uh, Zenica ima, imala uh, prethodnih godina, decenija, uh, Niz vrhunskih sportista. Zašto ti ljudi ne, te ljude ne imamo u zeničkim sportskim klubovima? Evo jedan Ivan Opačak u, u košarci, e, Adnan Harmandić u, u rukomitu, jedno e, veliko ime, da ne nabrajamo, Strašno. u nogomitu. Nemamo ti ljudi um... ovdje. Ne znam. Evo, čitavo vrijeme koliko, koliko, koliko pišemo u strategiju, jel, šta pišemo, te pripremamo tematsku sjednicu, pripremamo tu neku strategiju razvoja sporta, e, e, konstantno je pitanje prisutno gdje su ti naši ljudi. Imamo kvalitetnih ljudi. Oni bi privukli veći broj djevojčica, dječaka. Naravno, naravno. Nije bitno, ali veći broj o, opet kada vraćamo se na početak, novac, novac. Druge sredine su tim ljudima nešto dali. Novac. <laughs> I, i, I ja se slažem s tim. Treba nagraditi svakog vrhunskog sportstva. Zašto da ne? Samo kod nas vrhunski sportista kad završi s karijerom ide u željezaru da radi. To je naša realnost. Ne zgrada Zenci, nego generalno u našoj društvo bi... Gospodin Talić, evo, čuli ste, vjerujem, da svakodnevno i na vaša vrata kucaju svi ovi mladi sportisti i njima treba i puno možda više vremena za trenažni proces. Ali evo što su govorili gospodin Uzunović i gospodin Dedić, možda kada bi se prepoznali ti mladi talenti, odvojili, pa eventualno za, za sve njih naći određeni prostor, a, više vremena za trenažni a, proces, da bi i uspjesi bili bolji. Pitanje je samo da li bi na tako nešto pristali kluba. Evo ja ne ulazim u struku, dakle, da. što će stružiti sa stručnog aspekta, nježi govoriti, ali kad je riječ o, o ovaj, uslovima ovaj, koje pruža naše javno prezeće, mi smo tu svakako i otvorena su vrata za svakog mladog sportistu, i ono koji ima namjeru da napreduje i svima ćemo mogući da dakle, takve uslove treniraju. Mi smo imali već primjera gdje je Iranija uprava, ovaj, a i evo, ovaj, danas dan pružamo određenim individualcima, pojedincima, uspješnim sportistima da napreduju ovaj u svojoj sportskoj disciplini. Činim se posljednje dvije ili tri godine, ako se ne varam, u areni se obavljaju i ovaj, rade i određeni e, razredi školski školska nastava. Da, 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 mi imamo jedan Simo dogovor prijelite. dakle sa jednom od škola, ovaj gdje smo potpisali ugovor, ono što je pozitivno naravno za naše javno preduzeće, ovaj eh, ono što i ministarstvo je, ovaj za njih plaća, a, a naravno da eh, arena im je jedan od E, prednosti jel, za njihovo za obavljanje nastavnog procesa i mislim da sigurno te djece može da se, ne, da se izradi, ova, i ljubav li, prema određenoj sportskoj disciplini gdje će, gdje sutra djete usmjeriti i ovaj krenuti u tom pravcu. I bi sigurno našli prostora. I... Svaka, svaka. Gospodine Dedić, činim se, imali ste namjeru se uključiti na ovo? Pa, vidite, rekli ste zašto ne bi privlačilo nekako. Mi ovdje imamo, spomenuli ste univerzitet, imamo džački dom koji je fantastičan. Fantastični momci su gore u tom džačkom domu. Imamo sve preduslove za jednu uh, uh, akademiju sportskog grada Zence. Mm, Stvarno, neka se zove kako god. Uh, ne samo da ne bi naša djeca odlazila iz grada, nego bi imali priliku da tokom školovanja sve jedan kvalitetan dječak ili djevojčica s kantona i iz federacije, zašto ne iz BiH, koji to roditelj ne bi pustio nekog ozbiljnu akademiju da djete ide u školu, znači tokom cijelog svog školovanja, a da se pritom bavi sportom i da ima na kraju krajeva i neki benefit od toga. Ona, ne na to nešto mnogo para. Nije to neka velika cifra da je, kažemo sad, da je nemoguće. Trebamo sjesti u jedince pa krenuti. Evo, gospodin Uzrnoviću, na kraju smo kalendarske 2019. Govorite o ovoj strategiji sporta. Vjerujem da ćete uspjeti uspostaviti saradnju, naći jedan model saradnje i sa kantonalnim ministarstvom koji će se uključiti u sve ovo što, o čemu smo večeras govorili. Pred nama je veoma blizu 2020. Kada je u pitanju grad Zenica, finansiranje to zaista nije upitno. Evo, svih ovih ranih sezona i u 2019. izvajena su, možemo slobodno kazati, pozamašna finansijska sredstva. Šta, šta planirate u 2020. godinu? Ja se izvinjavam i sad, ja bi se prvo nadovezao na ranije pitanje koje ste sa gospodinom Dječem koje ste gospodinu Dječu postavili kada su pitanje ovi legende zaničkog sporta, ja. zašto ih nema? Ja ću biti malo, možda ću ispati kritičar. Ja bih volio da to upali kod nekog, da to neko od njih čuje i da me i kritikuje poslije tog. E, Legende zemčkog sporta ne postoje. Nikada niko ni u jednom klubu. I kako, zašto, evo ja ću i menima na vod, i biti, zašto oni izbjegavaju nogomitni klub, čelak, nikad nisu i na utakmici Zašto Kenan Bajramović nikad nije nazvao košarkaški klub Čelik i pitao da li im treba nešto, da li im je potrebna oprema. Oprema je nešto. Zašto Marko Trbić, zašto Mesur Bajić? Uh, pardon, Marko Trbić je bio na utakmici jednom i vidio sam ga i drago mi je da, je da je tu u Zemci, da prati svoj klub. Legende zeničkog sporta su ovi ljudi koji su u ovakvim uslovima kakvim jesu sad boret Posto je ovo Dženan Dedić, to je u Nedim Šeć, celdi Rizvanović, to, to je Goran Bulajić, to je Merima Beba koja yeah. vodi sve u košarkaškom klubu Čelik, pa to je... To su svi ti sportski radnici koji su trenutno i koji radi u ovim uslovama bez ičije pomoći izuzev grada, jer sam smo malo prirekli da nema nikakvih privrednika. I ja mislim da su to legende zemčkog sporta, ne ovi koji sam pominjal. Malo... Za moću vas za 2020-u. A, lagano, naravno. Ovo je termin predviđen ja, za našu večerašku emisiju, Naravno, mogli bi još dugo pričati. Za moću vas super. Brojne, suportu, brojne manifestacije koje je grad financirao prošlo u ovoj kalendarskoj godini 2019 koji koje su bile međunarodnog karaktera. Ja mogu neke nabrojati. To su Kengur klub, to je međunarodni turnir prijateljstva Šarkaškog kluba Vukovi, međunarodni turnir prijateljstva škole ško, ško, Rukometa Čelki, junior memorialni turnir za Ajn Kobilca, Tekvando uh, turnir tek Vukovi. klub Zenca organizovao turnir povodom 20 godina postojanja. Klub sljedeće odbojke Bosna organizovao je svoj turnir. I zatim jedna manifestacija koja iz godine u godinu raste, to je Zenčki noćni cener udruženja građana Vedro ja. koja, koja je za svaku pohvalu i naravno atletski miting koji se iz godine u godinu izdrže i jača. Te manifestacije će naredne godine biti održane, one su već od prilike dogovorene sa svim klubovima i graće ih i dalje finansirati. Ono također što bi naglasio je pardon, da će reprezentacija košarkaška i dalje igrati u Zenci, da će Davis Cup reprezentacija ponovo igrati u Zenci u martu, čini se direktore da smo dogovorili to, i da će jedan veliki međunarodni turnir u sve popularnijem 3 na 3 basketu biti u Zenci održan, da će evropsko prvenstvo za juniorke u odbojici zajedno organizovati grad Zenca i grad Osijek i da će finalni turnir tog evropskog prvenstva biti odigran upravo u areni Hussein Smajlović. A ono što bi posebno izdvojio za 2020. godinu od manifestacija je borba za prvaka Evrope ili svijeta Ahmeda Krnića koji je prošle godine osvojio pojas prvaka Evrope i mislim da taj dečko zaslužuje da u ovom gradu brani tu titulu ili da se bori za prvaka svijeta. Hvala vam, gospodine ću. Gospodine Dediću i vašu zamoliti kratko. Sporski savjez, na kraju smo kalendarske godine, jedna od onih manifestacija koje očekujemo negdje na početku, naredni izbor sportiste i grada za 2019. Eventualno još nešto? Pa vidite, Sporski savjez evo već cijelu godinu radi nešto na, na, na pripremama uslova u stvar za najpraviji kvalitetni rad. Nakon ove izrade strategije razvoja sporta, u idućoj kalendarskoj godini Vjerujemo da će sportski savjez tek da obavi nju svoju funkciju koju bi trebao da obavlja da bude servis klubovima, ali dotad moramo pročiti tijel klubove. A što se tiče izbora sportiste godine, opet ću reći, sportski incident, atletika je tu i vjerovatno će biti kao i svake godine. Pa neće vam biti izbor. Talicu, težak izbora. Gospodine Taliću, kada pitan javno preduzeće, ono što planirate, reko bi što su možda vaši prioriteti, Evo ja ću vam reći, dakle, za sve ono uspješno što je trebalo napraviti, za toga mora da stoji jedan projektni i dobar tim. Ova, ja ovdje moram da pomijenim, dakle, zaista da imam odličnu saradnju evo, i sa Gradskom upravom i sa Sportskim savezom, a prije svega i sa e, svojim saradnicima najbližima, to je gospodin Feđa Jovanović, e, moj prijethodnik i direktor, i e, jedan od najboljih operativaca, suđu se reći, e, za organizaciju sporta, sportskih manifestacija i kulturnih čak manifestacija koji se dešavaju našoj objekte, na to je gospodin Mugdje Melezović koji svi ovdje dobro znamo. Ovaj, to je jedan tim koji je zaista uspješno ovaj, realizovao niz projekata, kako u prijateljom, tako i u ovom periodu. Pa evo ja ću vam reći dakle, da smo mi u eh, proteklom ovom periodu, dakle u toku ovaj, i, i još prošle godine, 2018. godine, E, uradili izradu projektnog rješenja i ugradnju toplotnih pumpi na atletskom stadionu, to mnogi ne znaju, a ono što je odlučilo, dakle, smanjenje troškova e, u grijenom sezoni, e, gdje smo omogućili veći komfor i gdje smo omogućili bolje uslove e, posebno atletskom klubu Zenca gdje mogu nesmijetano da treniraju, gdje, određen, gdje imaju sada e, do, o, o, jednu e, temperaturu koja im je e, zadovoljavajuća i e, gdje smo svakako onaj, planirali e, slične, na sličan način dakle, da realizimo i, i druge projekte. Prije svega, dakle, riječ je i o e, našim gradskim bazenima gdje e, evo, ulažemo velike napore da E, pored toga što mi imamo tri ideje, najrešenje, su tri urađena projekta, gdje planiramo da, da, da tražimo rješenja kako da e, uradimo rekonstrukciju tih gradskih bazena. Mi ne možemo sami kao javno preduzeće za sportske objekte terijene to realizovati. Naravno da očekujemo podršku i grada i kantona viših nivova vlasti ovaj, da se uključe u to, a sigurno da e, Zemci takav jedan kapitalni projekat ovaj, treba. Gospodo, ja vam se zahvaljujem na učešću u večerašnjoj emisiji četvrtkom javno. Mi smo poprilično ovaj naš termin probili. Nadam se da nam gledalci neće zamjeriti. Pokušali smo uh, naći odgovore na neka pitanja kada je u pitanju zenički sport, aktualna problematika i kako poboljšati stanje u zeničkom sportu. Nadam se da ćete se svi složiti. Zenica s nosi je grad sporta. Evo što je rekao gospodin Uzrnuć u narednoj godini. Zaista u Zenici bit ćemo u prilici da budemo sudionici i e, da gledamo veoma kvalitetne sportske manifestacije, a evo kroz ovu strategiju sporta koja se nameće u vašim izlaganjima, da će se poboljšati i uslovi za rad zemljičkih sportskih kolektiva, naradno i u sva ova ulaganja u javnom prezeću za upravljanje državne sportskih objekata Zenica. Gospodo, još jednom vama hvala na učešću u emisiji. Vama, poštovani gledalci, hvala na strpljenju i pažnji kojom ste nas pratili. Preporučujem da i dalje ostanete uz program televizije Zenica.